Dobroveče, pratite vesti. Britanska kraljica Elizabeta II. Sahranjena je u prisustvu više od 500 zvaničnika. Sahranu britanskog monarha, čija je vladavina trajala 70 godina, mediji nazivaju sahranom beka. Za londonsku policiju ovaj događaj je bio logistički i bezbedonosni izazov najvišeg nivoa. Sahrani kraljice Elizabete prisustvovalo je 500 šefova država ili vlada, među kojima su i kraljevi, japanski car, šejci, sultani. Srbiju je predstavljala predsednica vlade Ana Brnabić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Njujorku sa kongresmenkom Klaudijom Teni, kopresedavajućom Srpskog kokusa u Kongresu. Vučić se susreo sa Teni u novoj zgradi misije Srbije pri Ujedinjenim nacijama u Njujorku, a sastanku su prisustvovali i ministar spoljnih poslova Nikola Selaković, ambasador Srbije u SAD-u Marko Đurić i stalni predstavnik Srbije pri Ujedinjenim nacijama ambasador Nemanja Stevanović. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić do 23. septembra učestvuje na 77. zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku, a 21. septembra obratit će se na generalnoj debati svetskih lidera. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović razgovarala je sa ambasadorom SAD-a Kristoferom Hillom o zaključivanju sporazuma o strateškoj saradnji u oblasti energetike u Srbiji. Zorana Mihajlović je u razgovoru sa Kristoferom Hillom istakla da je Srbija na početku energetske tranzicije i da su joj potrebni iskustvo i znanje onih koji su u tom procesu ispred nje, ako želi da poveća proizvodnju čiste energije i bude energetski bezbedna, saopštilo je resorno ministarstvo. Dodala je da Srbiju očekuju veliki projekti u energetici, među kojima je jedan od najvažnijih projekat prve hibridne reverzibilne hidroelektrane Đerdap 3. Povodom obeležavanja Dana sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i Slave vatrogasaca spasilaca Srbije, Odeljenje za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici izvodi javne pokazne vežbe i organizuje taktičko-tehničke zborove u Rumi, Šidu, Pećincima, Staroj Pazovi, Inđiji i Sremskoj Mitrovici. Kada je Stara Pazova u pitanju, sutra će ispred vatrogasne jedinice u Staroj Pazovi od 10 časova biti taktičko-tehnički zbor vatrogasaca. U sredu će se održati javna pokazna vežba na višespratnici u Staroj Pazovi, Zmajovina ulica broj 8 i 10 sa početkom u 10 časova, a u četvrtak će se u 11 časova realizovati edukacija dece predškolskog uzrasta predškolske ustanove Poletarac. Cilj ovih promotivnih aktivnosti je demonstracija spremnosti i obučenosti vatrogasaca spasilaca da hitro i efikasno reaguju u slučajevima kada eventualno mogu biti ugroženi životi građana i njihova imovina. Takođe, ovakve vežbe su i prilika za razgledanje vatrogasnih vozila i opreme, kao i druženje i razgovor vatrogasaca spasilaca sa građanima, a posebno sa decom. U Domu kulture u Novim Banovcima u subotu je održan humanitarni koncert za Jelenu, koji su kulturni pregaoci iz Podunavlja zajedno organizovali kako bi pomogli prikupljanju novčane pomoći za izlečenje Jelene Dmitrić. Jelena se bori sa metastatskim karcinomom dojke i nadu za poboljšanjem Jeleninog stanja daje imunološki lijek koji se prima na 3 nedelje i potrebno je 1200 evra za svaku novu dozu leka. Organizatori i učesnici bili su članovi plesne škole Lana, umetnički centar Adađo iz Novih Banovaca, KUD Mitanče iz Belegiša, KUD Branko Marković iz Surduka, KUD Izvor iz Starih Banovaca i KUD Branko Radičević iz Novih Banovaca, koji je bio i domaćin. Na koncertu je od prodaje ulaznica i dobrovoljnih priloga prikupljeno 186.000 dinara i 260 evra. Pomoći možete i uplatom na tekući račun kod Poštanske štedionice na broj računa koji vidite ispisan na ekranu. Mojim Banovcima. Naziv je prve samostalne izložbe slika Gordane Marković-Radišić, koja je otvorena u subotu uveče u prostorijama mesne zajednice Stari Banovci na prvom spratu. Umetnica kaže da je želela da ona bude upravo u njenom rodnom mestu, kome je i posvećena. Na izložbenim slikama prikazani su pejzaži Banovaca, od obale Dunava preko crkve u centru sela do starih kapija i kuća, koje je na ovaj način sačuvala od zaborava. Najviše je ulja na platnu
jednu sa živopisnim bojama, a posetioci će moći da ih pogledaju do kraja ove nedelje. Otvarajući izložbu, Ljiljana Sekimić, potpredsednica Umetničkog udruženja Nova Pazova, naglasila je da, iako Gordanin rad pripada realizmu, obogaćen je delom njene divne duše. Gordana Radišić radi kao projektant i enterijerista, a slikarstvom se bavi 40 godina. Učestvovala je na mnogim umetničkim kolonijama i kolektivnim izložbama gde je ostavila preko 70 slika. Ove nedelje saobraćajna policija sprovešće međunarodnu akciju pojačane kontrole svih učesnika u saobraćaju u Srbiji. Akcija se sprovodi u 30 evropskih zemalja koje su članice organizacije Roadpol i bit će usmerena na otkrivanje prekršaja nepropisnog korišćenja mobilnog telefona i nekorišćenja sigurnosnog pojasa, navodi se u saopštenju MUP-a. Pored toga, kako navode, posebna pažnja bit će usmerena na otkrivanje prekršaja pešaka koji upotrebljavaju mobilni telefon i slušalice prilikom prelaska kolovoza. U šestom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina juče je Jedinstvo i Stare Pazove savladalo Tisu u Adorjanu rezultatom 1:2. Podunavac je u Belegišu remizirao sa ekipom 1. maja iz Rume 0:0, dok je Omladinac u subotu na gostovanju u Stanišiću takođe odigrao nerešeno 0:0. Trenutno je Jedinstvo četvrto, Omladinac sedmi, a Podunavac osmi na tabeli. U šestom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički je u subotu na svom terenu u Novoj Pazovi pobedio Jedinstvo iz Rumenke sa 2:0. Dunav iz Starih Banovaca je juče izgubio u Divošu od ekipe Hajduka sa 2:0. Na tabeli Radnički je deveti, a Dunav deseti. I u šestom kolu Sremske lige Jadran je u Golubincima pobedio Hajduk iz Višnjićeva sa 3:0, dok je Sremac iz Vojke u subotu odigrao nerešeno u Mačvanskoj Mitrovici sa ekipom Podrinja 0:0. Jadran je četvrti, dok je Sremac 12. na tabeli. Od sutra pa do petka očekuje se mestimično slaba kiša, a za vikend i u ponedeljak suvo vreme. Maksimalne temperature neće prelaziti 20 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja i hvala na pažnji.